Kruna, dobro jutro i tebi, gostima u studiju i svim našim dragim gledaocima. Tako u Novom Sadu je sve u redu. Trenutno je 20 stepeni maksimalna dnevna temperatura, očekuje nas 31 stepen, a gužve u saobraćaju se već uveliko stvaraju, kao što ćete uskoro i moći da vidite. Svi trebali da znaju za danas, odnosno svi Novosađani i svi oni koji će danas podsjetiti Novi Sad, jeste da delovi Novog Sada i Sremske Kamenice danas neće imati struje, a od 15 do 16 časova bez struje će biti ulica Jovana Popovića, Vršačka, Milana Koma u Novom Sadu, a kada je reč o Sremskoj Kamenici, u Sremskoj Kamenici neće biti struje od 8 do 11 časova i zaista mnogo ulica, tako da ih ja neću sada sve nabrajati. Ukoliko vas interesuje, svakako možete da se informišete na sajtu Elektrovojvodine. Imajte i na umu da je konačno završena rekonstrukcija parkinga i trotoara u ulici doktora Ivana Ribara. Obnovljeno je 69 parking mesta i oko 100 kvadrata pešačkih površina. A kada smo kod radova, podsjetimo se i onih aktuelnih. Asfaltira se Stražilovska ulica na deonici od Radničke do Maksima Gorko, kao i na raskrsnici Stražilovske i Radničke. Ovi radovi trajaće do nedelje 20. avgusta i zbog njih je saobraćaj na ovim deonicama zaustavljen. Alternativni pravci su Maksima Gorko, Kej i bulevar Cara Lazara. Sanira se i kolovoz na bulevaru Kneza Miloša. O tim radovima smo mnogo govorili prethodnih dana, ali eto da podsjetimo da su i dalje u toku. A takođe su i pri kraju radovi na sanaciji bulevara Oslobođenja. Od danas do srede 23. avgusta će biti na snazi privremena zabrana saobraćaja u desnoj kolovoznoj traci bulevara Oslobođenja u delu od bulevara Kralja Petra i bulevara Jaše Tomića. O radovima koje izvodi Toplana neću naročito mnogo govoriti s obzirom na to da je u narednom uključenju upravo moja sagovornica Ivana Stanimirović iz javno-komunalnog preduzeća Toplana. A ono što bih takođe napomenula ovog jutra jeste da je naš veliki Novak Đoković odneo pobedu nad Davidović Fokinom Špancem. Dakle, Đoković je već nakon prvog seta ostvario pobedu rezultatom 6-4, a na početku drugog seta Davidović je predao meč zbog jakih bolova u leđima. Ono što komentarišu sportski stručnjaci jeste da je Novak Đoković od samog početka nametnuo svoj ritam i svoj tempo, međutim da je u servisima bio loš i da je zbog toga morao da reaguje i njegov trener. Dakle, ono što je najbitnije, Novak Đoković je, još jednom ponoviću, ostvario pobedu i plasirao se u osminu finala turnira u Cincinnatiju. Mi ćemo naravno nastaviti da pratimo Novakovu igru i da vas izveštavamo o istoj. Ono što bih još dodala jeste da naši odbojkaši idu na evropsko prvenstvo u Tursku i da će tamo protiv Turske odigrati dve prijateljske utakmice. Naše zlatne odbojkašice, prvakinje sveta i vice šampionke Evrope, takođe idu na evropsko prvenstvo, a naši košarkaši idu na svetsko prvenstvo za 10 dana na Filipine i oni su juče ostvarili pobedu nad Portorikom rezultatom od 110 na pravo uključenje. Kao što sam rekla, uskoro se javljamo sa više informacija o tome šta radi Novosadska Toplana. Studio. Sjajno, evo čuli smo i odakle će nam se javiti Tijana nešto malo kasnije.